وجاهد في الله حق جهاده حتى يتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allahom tebareke ve taala voljom prije Ramazana uspjeli završiti poglavlje o postu. A danas ćemo početi sa Kitabul Hadži vel Umra, sa cjelinom koja govori o hađu i umri. Najvjerovatnije da nećemo uspjeti to završiti prije, znači, hađa samo, ali vjerujem jedan dobar dio, znači, propisa da ćemo obrazložiti i da ćemo o njima govoriti prije, znači, hađskih obreda. Pa, ko bude išao na hađ, koristit ćemo, a ono što ne budemo spominjali, moći će vidjeti, znači, skripti koje su već pripremljene za hađije ili eventualno saznati od svojih vodiča. Prvo, el hađ. Hadž u jeziku, u terminologiji, u lingvističkom značenju stvari, znači kast ili cilj. Ili cilj. Dok u terminologiji islama znači posjeta Allahovoj kući. I znači mjestima koja su ciljana hađem radi obavljanja posebnog ibadeta koji se obavlja u određenom vremenu na određeni način. To je znači definicija hađa. Kada vas neko pitao što je hađ, kažete to je posjeta Allahove kući i posjeta, znači, mjestima u određeno vrijeme koji se, znači, ibadet koji se obavlja na određeni način. A kako se obavlja? To je tema našeg druženja, inša Allah ta'ala, u narednih par mjeseci. Propis hađa. Hađ je fard. Fardu ayn. Znači, fard koji se odnosi na svakog čovjeka ponaosob. I na ovaj fardijet ili ovu obavezu ukazuje Kur'an, sunnet i konsensus islamskih učenjaka iz prvih i potomnih generacija. Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila." I ljudi su radi Allaha azza wa jalla obavezni da obavljaju hadž onome ko je u mogućnosti. Znači, ta obaveza biva obligatna onome ko ima mogućnosti. I ispravno je mišljenje da je ovim ajetom propisan hađ, a ne ajetom vajetimul hađa vanom vratelillah. Nije tim, nego ovim ajetom iz Ali Imran, iz sure Ali Imran. Što se tiče sunneta, došli su hadisi mutevatir, po broju. Hadis može biti mutevatir.
brojem i može biti mutevatir značenje. Ko će mi navesti primjer? Jedan hadis koji je mutevatir. Molim? Pitanje rukom namaza. Koja je to vrsta mutevatira? Broj hadisa. Po broju hadisa. Jer se prenose od brojnih, znači, prenose se znači različitim putevima od različitih ashaba, pa je po broju. Kao recimo pitanje hadisa azapskog kabura. Ili pitanje Mehdije. Čak neka ulema kaže da su hadisi pitanja Mehdije mutevatir po svome broju. Iako je većina tih hadisa daiv. Imamo samo 8 hadisa koji su vjerodostojni na tu temu. Dakle, to su hadisi koji su mutevatir po značenju. Hadisom i svako. Čišći. Hadisom i svako, bravo. Imamo preko 100 hadisa, kako kaže Ibn Mulekin u svome dijelu Al-Bedrul Munir, da imamo preko 100 hadisa koji govore o misvaku. Pa su to mutevatir hadisa. Imamo hadise koji su mutevatir lafzan. Znači, kao tekst, kao riječ. Ko će mi kazati? Da? Bravo. Samo ga malo, dotiraj ga malo, tegni ga malo. Vrelo Kevser. Vrelo Kevser? Kako vrelo Kevser? Čuo sam da je taj hadis mutevatir samo... To je opet po broju hadisa. Nego hadis da kaže se men kezebe aleje mutaamiden fele tebe uama kadehu minen nar. Ko na mene namjerno slaže, neka se pripremi mjesto u vatri. Ovaj hadis ovim tekstom prenosi preko 70 ashaba. Pa je on šta? Mutevatir. Pa je to mutevatir. Tako su nam došli hadisi koji nam govore o hađu da su šta? Mutevatir. I hadisi o postu su došli kao mutevatir. Pa zašto islamska ulema ima poglavlje o namazu, poglavlje o zekijatu, poglavlje o hađu, poglavlje o postu? I u tome poglavlje imaš hadisa možda 200 ili 150 hadisa koji govore šta o toj temi. Pa su došli hadisi znači koji su mutevatir u značenju. Tako su došli znači hadisi koji su mutevatir kad je u pitanju, kada je u pitanju znači hadž. Mi ćemo spomenuti neke od tih hadisa. Ostavite to, nemojte sad dijeliti. Ili sjedimo ovak. Sjedimo i to sad dijeliti. Čije je ovo dijete? Imamo nekoliko hadisa. U stvari imamo, kako smo kazali, mutevatir hadise, a mi ćemo spomenuti samo ovom prilikom neke od njih. Kazao je poslanik sa osvarima u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, ujeli u poznatoj predaji od Ibn Omara, da je rekao Bunijal Islamu ala hams. Islam se gradi na 5 stvari i spomenuo je šta? Spomenuo je, znači, ruknove Islama i izbog njih je spomenuo hađ. I došlo je u predaji od Ebu Hureyre, koji zabilježe vam Muslim u svome sahiju, da je poslanik sa osvarima jednog dana rekao Ja i Johannas, inna Allahe kad farada alaikumun hađe fe huđu. Allah vam je propisao hađ, obavljajte hađ. Pa je ustao čovjek koji nije spomenut u ovoj predaji, ali je spomenut u drugim verzijama hadisa, to je bio El Akra ibn Habis. Koji je rekao, a fi kulli amin ja Rasulallah, kaže, zar svake godine Allahu posreće? Pa je rekao, pa je šukao, pa ga je 3 puta upitao isto pitanje, pa mu kaže Leu kultu nam leu ođebet, one me ste tato. Kaže, ja da sam rekao da, vi biste to morali, a ne biste to mogli. Znači da je poslanik, ali sam rekao da, svake godine, kada dođe hidžat od prilike, ti bi morao sa svojom porodicom da se pakuješ i u Meku. A to ne bi niko mogao izdržati. Ko može svake godine obavljati hađ, prvo materijalno, i druga stvar, kako obaviti hađ sa, na primjer, sada 1 milijardu i nešto miliona muslimana. To je nemoguće. To je nemoguće. Što se tiče konsensusa islamskih pravnika, svi su složni da je hađ obavezan osobi koja je u mogućnosti, znači da ga obavi jedan put u životu. I ovo spada, braćo, u temelje vjere koje čovjek koji porekne izlazi iz okvira islama. Znači, pored će obavezu hađa, a je nevjerstvo. Da li je hađ obaveza da se obavi odmah, prvom prilikom, ili je to
životna obaveza. Džumhur uleme, od njih su Ebu Hanife, po ispravnijem rivajetu, i Ebu Jusuf, i Malik, i Imam Ahmed, kažu da je hadž obaveza kakve prirode? Trenutne, po prvoj mogućnosti da je čovjek dužan, znači da obavi hadž, ako ispuni uvjete, znači, koji ga obavezuju na hadž i same uvjete ili koji ističu hadža. Ako okasni sa hađem, kažu ovi učenjaci da je griješan. Radi ajeta, molillahi al-nas hađul bejt. Ljudi su duži radi Allaha da obavljaju hađ. I hadis smo spomenuli da je poslanik sa sam rekao ejuhem nas inna Allaha ketebe alejkom un hađe fe huđu. O ljudi, Allah vam je propisao hađ, pa obavljajte hađ. Znači, naredba je došla. A u naredbi je osnova da se obavi prvom mogućom prilikom. Znači, prva prilika koja čovjeku ispravlja. I došlo je u hadisu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men rad el hađ fel jete ađar. Ko bude htio da obavi hađ, neka požuri. Neka šta? Požuri. Ali hadis daif, bileži ga Ibn Mađe i bileži ga Imam Ahmed. Pa je hadis u ovom kontekstu neispravan. I došlo je kod Tirmizije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko bude imao opskrbu i ko bude imao jahalicu pa ne obavi hađ, svejedno mu je da li umro kao židov ili kršćan. Znači, ako ne obavi hađ, svejedno mu je umro u tom stanju, halu, ili umro kao židov ili kršćani. No, međutim, ova predaja je daif. Ova predaja nije vjerodostojna od poslanika. Ispravno je da su ovo riječi Omara. I kao riječi Omara, to je došlo sa vjerodostojnim lancem i ovo je poznato kod islamskih učenjaka, da li je određena predaja, da li je meukuf ili merfuo. Da li se to pripisuje poslaniku, sallam, ili se pripisuje ashabu. Ispravno je da su to riječi ashabu. Dok smatra imam Šafija i Muhammed ibn Hasan, ko je Muhammed ibn Hasan? Učenik Ebu Hanife. Učenik? Ebu Hanife. Ebu Hanife. Muhammed ibn Hasan je Šejbani. I neki učenjaci Selefa kažu da je to životna obaveza. Kada god čovjek da obavi tu obavezu, da je ispunio ono što se od njega traži i da neće biti griješan ako okasni sa hađem s tim da ima namjeru šta da ga obavim. Imam namjeru da ga obavim za 5 godina. I odlučio sam. Nisam to odgodio ili znači prolongirao trajno. Nemam namjeru nikako da ga obavim. Ne, nego znači obavit ću hađ, ali neću ove godine. Niti naredne, iako sam u mogućnosti, nego za 4, za 5 ili za više godine. I to dokazuju postupkom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Koje godine je bilo oslobođenje Mekke? Molim. 8. hidžreske godine. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je obavio hađ koje? Zadnje godine pre smrti. 10. Jer on je preselio, sallallahu alejhi ve sellem, znači nakon hađa, možda nekih 3 mjeseca otprilike. Kažu 80 dana. Do 90, znači otprilike nepuno 3 mjeseca. Pa nije obavio hađ odmah po šta oslobođenju? Mekke. Prve godine. I kažu naročito, nemamo argumenta da je poslanik sa osam bio spriječen bolešću ili nečim drugim od obavljanja hađa. Pa dok ga nije obavio, ukazuje da to nije šta. Trenutna, znači, obaveza. I ovo pitanje se vraća na poznato pitanje o kome raspravljaju učenjaci usul fikha koji kažu da li je obaveza čovjeku da naredbu izvrši odmah ili to može uraditi u životu. Kada uradi, pokorio se. Naredbama, znači čije vrijeme nije definirano. Je u redu? Ne možeš reći podne namaz, pa kad ga obavim posle akšama hajdi bereke, tulema se razišla. Nije se tulema razišla, to je vađib koji je šerijetski definiran vremenom. I ti ga moraš obaviti u tom vremenu. Dok
ako se radi o vađibu koji je, znači, došao kao naredba, ali nije, znači, preciziran vremenski, tu se razilaze. Da li je moraš odmah uraditi ili je to šta životna obaveza? U svakom slučaju, nema sumnje da je čovjeku bolje da obavi hač prvom prilikom. Jer ne znaš kakav ćeš biti materijalno. Ne znaš kakav ćeš biti zdravstveno. Ne znaš kakve će biti okolnosti oko tebe. Ne znaš hoće li možda toliko tvoja vjera izblijediti pa da nemaš nekakve volje da ideš na hač. Pa da to vjere ostane koliko svijeća da se gasi. Pa je čovjeku preče i bolje da to obavi. A svakako da obavljanje hađa, braćo, to je tempirana bomba u čovjeku. Čovjek koji obavi hađ, pogledajte ga 3 mjeseca nakon povratka sa hađa, on je kao brdo, kao čelik. Jer tu se fila i tu puni, znači, sebe imanski na tim mjestima. Ako ga ne napuni u tim mjestima, onda mu odmah kada se vrati, tekbira. Odmah ga živa pokopajte. On ne treba, znači, ko na hađu ne uzme pouku, njegov se iman ne poveća na tim mjestima, treba odmah da sam sebi dženazu klanja. Jer takav Allah zna kakvim je ciljem otišao na hađ. A tako da je čovjeku preče i bolje. I onda, braću, ne zna čovjek kada će preseliti. Ko vam može garantovati da ćete dočekati Caba? I preseliš i vratiš se gospodara za ođele bez hađa, a imao si mogućnost da ga obaviš. Je li u redu? Dobro. Kada bi imao ti mogućnost da danas zaradiš 1000 eura u jednom danu, imaš tu istu mogućnost nakon 3 mjeseca. Bi li čekao 3 mjeseca? Pa ti ne bi mogao spavati cijelo večer do strojeni da to uradiš. Pa zašto? Zašto nemamo iste aršine kada je u pitanju vjera i kada je u pitanju nagrada? Možda budeš mogao obaviti hač nakon ove godine svake godine. Jel u redu? A ti ga nisi obavio ove godine i više ga ne možeš obaviti. Taj će ti hač ostati krnjen. U svakom slučaju, obaviti hač, požuriti sa hađom je hajri bereket, a odgoditi hač je stvar, jedan veliki upitnik koji stavio spred sebe, treba odgovoriti na njih. Pored toga, kažemo, jeli, pored razilaženja, jeli, koji ispomnio islamski učenjac. Braćo, čovjek, hač povećava čovjek opskrbu njegu, povećava mu bereket u svemu. Wallahi smo kao studenti tražili, znači, putevi načine, pa ako je trebalo da se i zaduži, neko dode na hač, i nakon toga, kada se vratiš, onda ta Allah otvori nekakav put obskrbi. Pa je hađ je bereket. U hađu je bereket. Odlike hađa. Odlike hađa su broj. Ja neću ništa više spominjati onoga što je autor ovdje spominjao, jer je spomenuo nekoliko odlika koje su bitne. Ako bude htio više neka posluša predavanja o hađu, kojima smo govorili, tamo smo spominjali puno više odlika nego što je autor ovdje spomenuo. No, međutim, da ne ponagali ste stvari, ograničimo se samo na ovo što je autor ovdje spomenuo. Prvo, hađ briše čovjekove grijehe. Kako došlo u hadisu kod Buhari i kod muslima, da je govorio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Men hađe felem jerfus volem jefsu. Ređa je jeumi voledetum. Ko obavi hađ, a ne bude imao snošaj sa ženom i ne bude ne bude griješio u tome, vratit će se na dan kao kada ga je majka rodila. Znači, od grijeha biva kao na dan kada ga je majka rodila. I kada je Amr ibn Las primao islam, rekao je poslaniku, Allah poslanič kaže, ja ću primiti islam, ali imam uslov. Ulema kada je govorila o ovome, ome šartu koga je postavio Amr Mlaz, kažu da je to neispravno u islamu. Kad ulaziš u islam, ne možeš uslovljavati. Nema nikakvih uslovljavanja. Ulaziš u islam bez uslovljavanja. Pa ne može čovjek usloviti da kaže ja ulazim u islam pod uslovom tim. Nego treba, znači, to je bilo dozvoljeno u Allahu alemu jedno vrijeme islama, kao kada je došao onaj čovjek poslanik, sam se pa tražio da uđe u islam, a šta da? Šta je tražio da ne radi? Poslanik, sam pokaži nekom učizio. Tražio je da ga oslobodi jedne obaveze. Sabah namaz. Sabah namaz. Pa ga poslanik, sam nije odbio. To je bilo u vrijeme, znači, kada je bilo
uspostavljanje propisa, tako došlo kod imama Ahmeda u Muslimu, u ovom hadisu. Kada je bilo uspostavljanje propisa, dok nakon toga, znači, ljudi su dužni da prihvate šerijat onakav kakav jest, bez ikakvih uslovljavanja, jer ulazak u islam je koristi prvenstveno čovjeku, na dunjalu i na ahiretu. Allah uzvišen od toga nema nikakve koristi. I ne možemo mi uslovljavati i tražiti, znači da bude određena stvar, a ili da je praktikum da određenu stvar ostavi. Kaže Allah u poslaniče, ja imam uslov, ali pogledajte lijepog uslova. Koji uslov? Kaže da bude oprošten. Nije rekao da Allah poslaniče da iz Bejtul Mala svaki mjesec imam platu. I da Allah poslaniče da imam od platnog plena toliko jednog. Da bude oprošteno. Ako ulazim u islam, šta je sa onim mojim grijesima prije toga? Pa mu kaže poslanik, salasaleme, kaže, o, kaže Amr, zar nisi, kaže, znao da islam briše ono što je prije islama i da hidža briše ono što je prije nje i da hađ briše ono što je prije hađa. Pa je nakon toga dao prisjedu poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Tako došao kod Muslima u Sahihu. Hađ, da naredna odlika, hađ je oslobođenje od vatre. Došlo je u hadisu Ajše, koga isto bilježi Muslim, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: nema nijednog dana u kome Allah tebarake ve teala više ljudi oslobodi vatre džehennemske. Od kog dana? Od dana Arefata. Od dana Arefata. Čak se ponosi pred melekima, ponosi se, znači, svojim stvorenjima koji su došli. Došli su mi šuafen gubra. Došli su mi uprašeni, raščupani. Šuafen je raščupan čovjek, nepočešljan. Iz daleka kad dolazi ne može biti uređen, nego je prašina na njemu, jel? To je sad ono što je bilo danas, ljudi kada idu na hađsu, znači, idu na hađ gotovo bez ikakvog umora. Gubran, uprašen, ponosi se pred svojim melekima. Čak je došlo u hadisima i u predajama selefa da se uzvišeni Allah spušta na dunjalučko nebo u tome danu. Tako je došlo jedne od majke vjernika, da li je došlo do Museleme ili slično tome, i taj hadis spominje Dare Kutni u svom dijelu En-Nuzul, ima posebno dijelo koje se zove En-Nuzul, spuštanje uzvišenog Allaha, i spominje, znači, da se spušta uzvišeni Allah na dunjalučko nebo u danu Arefata, pored toga što svaki dan dolazi, da barak je od tela, spušta se, ne dolazi, nego spušta se. Tako je došlo, koristimo šarijatske termine, a u zadnjoj trećini noći. Tako isto na dan Arefata. Dalje, nagrada za hađ je džennet. Nagrada za hađ je džennet. Kako je došlo u hadisu kod Buharije i kod Muslima, da govorili da je poslanik sa osram rekao: el umratu el umrati kefaratu nima bejnehuma. Wal hađu l-mabruru lejse lehu džezaun illa l-džennet. Kaže, od umre do umre je iskupina onome što je između toga od griha. A hađ koji je mabrur, hađ mebrur je hađ koji je obavljen po sunnetu poslanika, sa osrme, u kome nema, znači nema snošaja, nema griješenja, nema rasprava, bespotrebni, beskorisni, u kome nema bidata, novotarija, bilo koje vrste, nego se, znači, sunneti praktikuju svi kakvi, to je hađ mebrur. Od bir, od dobročinstva, to je pravi, lijepi hađ, za koji nema nagrade osim džennet. Ne postoji za njega ništa, ne možete nagraditi osim džennet. Tako je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, hadž je najbolje djelo. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurajre, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan o najboljem djelu, pa je rekao: el imanu billahi wa rasuli, vjerovanju Allaha i poslanika. To je, jeli, uvjet za ispravnost bilo kog djela. Potom je upitan koje kaže: džihadun fi sabilillah, borba na Allahovom putu, džihad. Kaže potom koji Allahov poslanik, kaže hađun mebrur, hađ. No, međutim, hađ je bolji od džihada. Kome? Žena. Bolji je žena. Kako došlo od Isu Ajše, da je kazala Allahov poslanik, vidimo da je džihad najbolje djelo. Vidimo vrijednost šehida, vidimo, znači,
ashabe na tome putu kako se žrtvuju. Pa zar nećemo se, kaže, mi boriti? Pa su žene u vrijeme poslanika, znači sam bilo bolje od muškaraca u današnje vrijeme. Kaže, nećete, lekunne aftalul džihad hađul mabrur. Kaže, vama je najbolji džihad da se borite na ovom putu. Jedno je se predaj, kaže, lekunne džihadun la qitale fihi, al hađul mabrur. Tako je došlo u predaj jednoj, koju šejh Albani od Targhibu od Targhibu ocjenjuje da je vjerodostojna, kaže, vi imate džihad u kome nema borbe. To je džihad. Zaista hađ je, znači, napor. Ali nema u njemu borbe. Uvjeti. Da bi čovjek bio šerijatski obavezan hađom, mora ispuniti određene uvjete. Ako jedan od ovih uvjeta nije prisutan, neće biti obavezan obaviti hadž. Prvi uvjet jeste islam, da je musliman. Prvi uvjet da je musliman. Drugi uvjet da je pametan. Treći da je punoljetan. Četvrti da je slobodan. I peti da je u mogućnosti. Znači imamo da je musliman, da je pametan, da je punoljetan, slobodan i da je mogućnost. Ovo su pet, znači pet uvjeta koji se tiču hađa. Kaže Ibn Kudame, ne znam da postoji razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju ovih šartova. Što se tiče prva dva šarta, islama i pameti, razuma, to su uvjeti, dobro me slušajte, znači ovo je bitno, to su uvjeti ispravnosti hađa. Pa kada bi nemusliman ili lud obavio hađ, njegov hađ bi bio šta? Neispravan. Njegov hađ bi bio neispravan. Što se tiče punoljetnosti i slobode, da je čovjek slobodan, da nije rob, ovo nisu uvjeti ispravnosti hađa. Ovo su uvjeti zadovoljavajući uvjeti. U kom smislu? Kada bi čovjek koji je maloljetan obavio hađ, njegov hađ je ispravan. Jer je žena došla jednog dana i digla dijete poslaniku sa osam. Kako bi živa muslim sa ove sahibu. Kaže, eli hada hađun ja Rasulallah. Kaže, ima li ovaj čovjek hađ? Ima li ovo dijete hađ? Kaže, nam molekil ađun. Jeste, on ima hađ, a tebi je nagrada. Pa da mu hađ nije bio validan, ne bi šta imao? Ne bi bilo nagrade. Pa je hađ validan za to vrijeme do punoljetnosti. Kada napuni punoljetnost, mora šta? Novi hađ. Isto tako, rob, koji je rob, pa obavi hađ i onda mu kaže, gazda, ti slobodan, nisi više rob, mora da obavi šta? Novi hađ. Tako je došlo u hadisu poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, koga bilježi Ibn Huzejme i Hakim, kaže šejh Albani da je vjerodostojan, da je rekao, ko obavi hađ, potom bude oslobođen, treba obaviti novi hađ. I ko obavi hađ dok je maloljetan, nakon punoljetstva treba da obavi novi hađ. Pa se prva dva uvjeta razlikuju od druga dva. Jer u redu, prvi su uvjeti, znači, u svakom slučaju ne vrijedi hađ i nema za njega nagrade. U ova dva ima nagrada, no međutim, doći će vrijeme kada će, da kažemo, ispravnost ili vrijeme u kome koristi taj hađ isteći, pa ćeš morati ga šta? Obnoviti. A neće ti propasti. Za razliku od prvog slučaja. Što se tiče koristi, što se tiče mogućnosti, ovo je opet jedna treća braća vrsta. Ovo je, imamo uvjet ispravnosti, znači za koji je vezan šta? Vezan je islam i razum. Imamo zadovoljavajući uvjet, a za to je vezan šta? Punoljetstvo i sloboda. I imamo uvjet peti, a to je mogućnost. I ovo je uvjet obaveze. Uvjet obaveze. U smislu da kada ovaj uvjet ne bi bio ispunjen, a ti obavio hađ, hoće li biti hađ ispravan? Hoće. Hoće biti. Hađ će biti, znači, ispravan.
kao čovjek koji treba da bolestan. Znači, slomi ga kičma. Ne može stojati u namazu. I pored toga stoji. Jako mu teško. Je li mu dozvoljeno da sjedne? Jeste, braćo. Nije braćo, čovjeku dozvoljeno da klanja o sjedeći samo onome ko ne može stojati. A nema nikakve mogućnosti da stoji, ne može. I onaj ko može, ali jako teško, veliki napor, znači takav napor da ga jako teško može izdržati, isto mu dozvoljeno šta da sjedne. To je po ispravnom mišljenju kod islamskih učenja. Nije samo onome ko ne može. Jer može čovjek ponekad da stoji, no međutim to će ga stojanje izmoriti, i toliko će ga umoriti, takve će mu napore stvarati, da će mu to biti, znači, veliko opterećenje, kažemo, sjedni. No međutim, kada mu rekao, ne, ja ću klanjati stojeći. Iznoji se u namazu i muka mu da završi tako namaz. Jer mu je ispravan namaz? A kako nije ispravan namaz? On je došao sa ruknom. No međutim, to što je on sebe preopteretio, to je druga stvar. To ćemo gledati da li ti dozvoljeno sebe preopterećuješ i da ostavljaš Allahove olakšice. To je druga stvar. No međutim, ti si ispunio što je na tebi. Tako isto je ovdje. Čovjek bolestan, ne može znači ni hodati, ne može ništa, u kolicima ga neko treba gurati, cijelo vrijeme treba da ima ekipa koja brine oko njega i pored toga odluči se da ode šta na hadž. I obavi. On nije bio od onih koji su bili šta u osnovi obavezni. Pa je ovaj peti uvijek šta? Uvjet obaveze. Pa se on razlikuje, znači ovi pet uvjeta, oni se dijele u tri šta? Skupine. Imamo dva, pa dva, pa jedan. Dobro. Kako se ostvaruje ova mogućnost? Ili kako to, čime čovjek biva mogućan da obavi hadž? Prvo, tu se ubraja ispravnost, znači, ili da je čovjek zdravstveno sposoban, da nije, znači, bolestan. Ali od bolesti koje ga spriječavaju da obavlja obrede hadža. Možeš čovjek biti bolestan, bolje od šećera. I može, znači, normalno ako pazi na ishranu i uzima preventivu i tako dalje, može normalno što obaviti hadž. To nije od bolesti koje ga spriječavaju. Ili ima sličnu bolest koja, znači, nije opasna, ili od koje boluje duže vrijeme, ali ga ne sprečava da obavlja, može normalno tavafiti, može izlaziti na Arefat, na Minu, na Muzelifu, kretat se i tako dalje. Znači, te bolesti nisu validne da se zbog nje ostavi hađi. Jedna je žena kazala Allahom poslaniku, sallallahu alaihi sallam, kako bliže Buhari, muslim, kaže Allahom poslaniče, ja imam oca, ne može da sjedi na jahalici. Pao bi sa jahalice. Nije dovoljno jak da znači da drži ravnotežu na jahalici. Pa je pitala poslanika, zovem, kaže, obavi hađ za njim. Obavi hađ za njim. Pa, ko ima sve uvjete ispunjene, ali ovaj zadnji uvjet mu nedostaje, nije dužan šarijetski, znači da obavi hađ po konsensu islamskih učenjaka. Jer je uzvišen Allah rekao šta? Ko ima mogućnost? Meni ste pa ili ini se bila. Ljudi su obavezni da obavljaju hađ pod uslovom da su u mogućnosti. Pa je taj uslov postavljen u Kur'anu. Pa nije ni čudo, jel? I ja sam da se složili islamski učenjaci oko njega. No, međutim, razilaze se da li je takva osoba dužna da nekoga obaveže da obavi hađ za njega ili nije. Jel u redu? Znači, ako ne možeš ti, da li si dužan nekoga obavezati i snositi, znači, troškove hađa, da neko bude, znači, bedelen da obavi hađ mjesto tebe. Pa kaže, šafijska i hanbelijska pravna škola, učenjaci ovih pravnih škola, kažu da treba. I to su mišljenje odabrala dva učenika, Ebu Hanife. Dok kaže Ebu Hanife i Malik da ne treba. Ebu Hanife i Malik kažu da nije dužan. On nije dužan, on ne može, nije dužan da traži šta? Drugu osobu da za njega obavlja hađ. Allahu Teala alim da je mišljenje učenika Ebu Hanife i Malik i Ahmeda i Šafije da je jači. Zato što je ova žena pitala da obavi hađ za poslanika, da obavi hađ za svoga oca, pitala je poslanika, da obavi hađ za svoga oca, pa je rekao,
obavi. U jednoj se predaji kaže da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fedeinullahi ehaqqu an yuqda." Kaže, Allahov dug je preči da se podmiri. Preči da se, pa je to dug koga čovjek treba da podmiri. Da nije, ne bi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da on nije bio dužan da ga obavi, bil ga nazvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem dugom. Molim. Pa ne bi ga nazvao dugom, nije dug, nisi dužan. Kako ti može biti dug? Kako može biti to tvoj dug prema Allahu, a ti nisi dužan da ga obaviš? Odakle taj dug? Pa dok ga je nazvao dugom, ukazuje nešto da je ili on ili neko za njega. Jer to je ibadet za koji je došao šerijetski argument da ga neko može obaviti za tebe. Za razliku od čega? Od posta. Od namaza. Može li biti, braćo, da čovjek ne može klanjati? Može li biti ta situacija? Ne može. A? Može. Može. Molim? Ako je lud, ako je... Ako je lud. Ako je lud, nije ni dužan. Pa nije dužan. To ne govorimo, to nije predmet naše priče. Mi govorimo o čovjeku koji je šerijetski obavezan propisima. Može li se kazati? Ne treba klanjati zato što nije musliman. Molim? Jeste, znači, namaz je nešto drugo. Zato što čovjek može... Ti ne možeš postiti. A, kaže, moraš postiti, međutim moraš uzmati lijekove i moraš piti vodu. Kaže, dobro, uzmaj lijekove i pij vodu i postoji drugi stvari. Može li tako? Ne može. Dok namaz, ne mogu stajati, klanjaj sjedeći. Pa ne mogu ni osjedna ležeći, ne mogu sežde, nema ni sežde. Ma, kako možeš, jel u redu? Namaz je poseban vid ibadeta. Pa znači, ne može niko postiti ni za koga. Za njegovog života. Ne može čovjek postiti. Ili će na posti kada ozdravi, ili će šta? Iskupiti se da plati za svaki dan. Dok za hađ imamo argument da može neko obaviti šta za određenu osobu hađ. A drugo, znači prvo je da bude tjelesno, znači zdrav. Drugo, da posjeduje dovoljno, znači, sredstava ili metka da može priuštiti sebi jahalicu i boravak, znači u Meki, i da ima za put, da može jesti, znači, i osnovne svoje potrebe podmiriti. I to sve nakon što pretekne njegov, preteknu njegove potrebe, potrebe porodice. Ima čovjek trenutno imet kada ode na hač, no međutim kada pogleda koliko mu treba da plati kiriju, da plati struju, ovaj, i da plati čekove, od kojih te glava zaboli svaki mjesec po par puta, nakon toga vidi šta da, da ne možeš ići na hač. Takav čovjek nije dužan. Iako ima imetak u ruci, nije dužan. Ili mu treba za liječenje? Jeste, ja imam pri sebi 5000 maraka, no međutim moja terapija je jedna 200 maraka ili 150 maraka. A ja moram tu terapiju raditi. Nije dužan. On ima imetak, no međutim taj imetak mu je pod... Imetak koji treba za hač je imetak koji pređe preko tvojih šta? Potreba. Koji pređe preko tvojih potreba. Zato, braćo, kada bi ti neko došao i dao ti metak, ti ne možeš na hač, nemaš para, i kaže, evo ti, ja ti plaćam hač, nisi dužan da prihvatiš. Lijepo je da prihvatiš, da odeš na što je lijepo. No, međutim, da odbiješ, nisi šerijatski šta? Nisi griješan. Jer tebi je dužnost da obaviš hač iz svoga imetka, da ti budeš imao imetak. A nije iz imetka šta? Drugo, Allah hvala da je to ispravno mišljenje. Da nije čovjek dužan da to prihvati. A, pa znači kada mu prijeđe preko tih potreba njegovi, njegove porodice i sl. Tome, nakon toga obavlja znači hač. Jer je poslanik, sam sam rekao, dovoljno je čovjeku grijeha da zapostavi one koje je dužan izdržavati. To je dovoljno grijeha. I zato, braćo, čovjek muslima ne smije biti lijen čuven. Mora raditi. Mora se truditi. Znači mora uložiti koliko može sa svoje strane da radi. Poslanici su radili, svojim rukama zarađivali i najgore je da čovjek nekome pruža ruku i da stalno traži. Može biti omogućeno u stanju halu da mu je potrebno pa da mu neko pomogne. Nije to sporno, to svako može desiti. No međutim, mora čovjek dati od sebe sve što ima. Pa nakon toga ako uzviši na Allah iskuša, to je drugo. Jesi. I čak neka ulema kaže, tumači riječi ovaj, meni stafajle i sebila, ako ima mogućnosti da ide ovaj, i da priđe jeli, haremu ili da ode do kjave, kaže ovdje je to opskrba i jahalica. To je došlo poslanika, to znači, nije bilo dostojan taj tefsir. I imamo ovdje ovaj treći uvjet kada je u pitanju mogućnost, a to je šta?
sigurnost puta. Ti si zdrav. I imaš para. No međutim, dok si krenuo, čekaš kada će te neko presvesti da te napadne, da uzme tvoj imet, da nasrne na tvoju porodicu, na tebe i tako dalje, nisi dužan. Jer ti nemaš načina i mogućnost. Daje mogućnost, odnosno spriječen si da obaviš hadž. Danas je to, hvala Allahu, iz većine islamskih zemalja, da ne kažemo iz cijelog svijeta, osim da bi, ako bi čovjek morao putovati jeli, kopnom kroz određena krizna područja, tu možda može biti problematično, ali drugačije kako danas muslimani putuju, uglavnom su znači slobodni i ovaj šart je ispunjen. Imamo, kada je u pitanju žena, ima još jedan dodatni šart, a to je pitanje mahrema. Da ima uza se mahrem. Često ljudi ovako kad zovu na telefon kažu želim da se ženim, a djevojka nema mahrema. Ne kaže se mahrema, nego nema staratelja, nema velije. A mahrem i staratelj su dvije različite stvari. Pa čovjek može biti mahrem, ali ne može biti staratelj. Poput recimo dajđe. Dajđa je mahrem, ali nije šta. Dajđom sjedni u avion i putuj preko svijeta, gdje god imaš potrebno, nije problem. I on je tvoj, šta? Mahrem, ali ne može biti staratelj. Očuh ti je mahrem, ali ne može biti šta? Staratelj, pa razlika između mahrema i staratelja. Žena za hač treba imati staratelj. Treba imati koga? Mahrem. Treba imati mahrem. A mahrem su, doćemo mahrem kada budemo govorili šaltala o braku. Mahrem je svaka osoba koja ti je trajno zabranjena za brak. I ova riječ trajno je jako bitna. Jer imate osobe koje su vam trenutno zabranjene za brak. Koje su tebi osobe trenutno zabranjene za brak? Koje žene? Sva tetki. Dobro. Što ne kažete ovako? Zabranjene su mi sve žene koje su udate. Znači, jel ona je, jel u redu? Ali ta zabrana, jel ona trajne prirode ili ograničene? Dok je tamo razvede suljo, može ženiti ko? Ujo. Jel u redu? Znači, one su, to su zabrane koje su ograničene, znači periodične. Svastika ti je periodična, zato dok imaš nju, ne možeš, dok imaš jednu sestru, kao suprugu, ne možeš ženiti svastiku. To su, znači, periodične, a i od te, taj vid mahremstva ne vrijedi. To nije mahrem. Pa ne može svastika putovati sa svojim zetom na hač, na primjer. Kaže, ja njemu, on ne može sa mnom, tačno, ne može s tobom u brak, periodično, ograničeno. Za razliku, recimo, od majke, ili, ne znam, pastorke i sl. Tome, to je, znači, trajno mahremstvo i to se ne mijenja, znači, ne može ženiti nikada. Pa žena mora imati šta? Mahrema. Mora imati mahrema za hač. Došlo je u brojnim hadisima od Ibn Abasa i od drugih da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nije dozvoljeno čovjeku da se osami sa ženom. Nije dozvoljeno čovjeku da se osami sa ženom bez mahrema. I nije dozvoljeno da žena putuje bez mahrema. Znači osamiti se u zatvorenu prostoriju ili prostoriju koja liči zatvorenu. Naprimjer, auto. Da budeš taksista i sjedne ti u auto žena stranke. To je otvoreno s jedne strane, ali s druge strane šta? Zatvoreno. Niko ne čuje vaš razgovor, vašu priču, pa zna ponekad put biti dug. Bez obzira što postoji, to su islamski učenjaci zabranili. Ili da, tu je žena bez mahrema. Pa kaže čovjek, Allahu poslaniče, umre žena, otišla na hađ. A ja se upisao da idem u bitku. Ja odu u džihad, a ona odu na hađ. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, idi i obavi hadž sa svojom ženom. Da je bilo dozvoljeno ženi, u vrijeme ashaba, kada je miran put bio, ashabi su sigurno, bilo je tu skupina, nije sama išla na hadž, skupina je bila koja je išla na hadž, bez ikakve sumnje. Pa da je bilo dozvoljeno, kazao, hajde bereke, ti ideš u džihad, nama su potrebni ljudi za borbu, a tvoja žena ide sa skupinom žena i ashaba, to je pobjedilo, ne kaže, idi sa svojom ženom na hadž. I ovo je stav hanefijski i hanbelijski učenjaka. Hanefijski i hanbelijski učenjaka.
Našao sam, braću, knjigama hanefijskog fika. Kod imama Zejle'ija. Ima dijelo koje zove Tebinul Haqaiq, štampano u 6 tomova, fik, habelijski. To su ogranci hanefijski, oprosti. Imama Zejle'ija, veliki hanefijski alim i pored toga je muhaddis. Nije puno učenjaka iz hanefijske pravne škole nisu bili muhaddisi. Imam Zejle'ija je jedan od rijetki. I to ekspert za hadijsku nauku. Ima dijelo koje zove Tebinul Haqaiq. Isto tako Ibn Abidin, koji ima svoje hašije na redu Muhtar. Spominju, kažu, nema razlike između starije i mlađe žene. Isti je propis. Kod nas je, da li je pravilo, kod nas, ako je žena preko 45, da ide šta? Sama. Tako sam čuo. Je li tako? Znači, preko 45, ne. Hanefijski učenjaci kažu, nema razlike. Ja stara, ja mlada, ja imala sve lijepe zube, bijele ili nikako ne imala zuba, nema razlike. Ne može ići na hač bez koga? Bez mahrama. Ne prave razliku nikako. Tu razliku nisam našao u drugim knjigama fika, nego kod Hanbelija sam ga našao. Kod Hanefija, prosto, jesu. Iako ne kažem, drugi to nisam spominjao. Ali Hanefije, znači, posebno su naglasila taj moment. Jer često kaže žena stara, kom ne, došlo je u hadisu zabrana općenita. Razlika napravljena? Rukovanje je došlo zabranjeno sa ženom. Ja mlađom, ja starijom. Nema sumnje da je rukovanje sa mlađom ženom opasnije i da je to veći grijeh sa jedne strane, jer je veći put ka nemoralu. No, međutim, ima li razlika? Nema razlike. Sve što se navodi od Ebu Bekara da se rukovao, to kaže Ibn Hadžar. I kažu drugi učenjaci, čak imam Zejleri u svome dijelu koji se zove Nasporaje, kaže, nigdje te predaje nema da se Ebu Bekar rukovao sa starcom ženom. Kaže, ta se predaje spominje, ne znam jeste čuli za nju. Često se kaže, kada spomeneš rukovanje sa ženom, kaže, starija žena Ebu Bekr nije Ebu Bekr. Ni drugi ashabi koji se navodi od njih sve, kaže Ibn Hadžar, i kaže vam Zejleri, nema toga. To oni nisu radili. Nema ti predaje od njih. Tako da nema razlike kada je u pitanju hač između mlađe i starije žene kod Hanefija i isto tako to je stav koga? Hanbelija. Dok kažu druge dvije pravne škole, Šafije i Malikije, da žena može ići na hač u društvu sa skupinom pouzdanih žena koje idu ili sa svojim ili mahremima. I kažu da to nije šart za ispravnost, odnosno za obavezu hađa. Zahirijski učenjaci kažu, ako nema muža ili nema mahrema, ili muž je sprečava da ide na hađ, kaže može bez mahrema. Ovo je znači ako nema, ili ako je sprečava. A ako ima, ne može. Dobro, u čemu je razlika između ovoga mišljenja i mišljenja Hanefija i Hanbelije? Hanefije, kod Hanefija i Hanbelija, ako nema, nije ni obavezno. Ako nema, nije ni obavezno. Ima jedan drugi moment koji je bitan. U stvari, nije ispravno. Nije ispravno, nego? Ne može. Ne smije. Ne smije. Kod ovih ne smije ići, nemaš ne smiješ krenut bez njega. To ti je zabranjeno da kreneš. A ovi kažu, nema, jer znači ako nema kod Hanefija i kod Hanbelija, spada šta? Spada obavez. Dok kažu Zahirije, ne, u tom slučaju ide šta? Ide sam. Odnosno, ne samo, nego ide sa skupinom, jel? Oni koji idu na hađu. U svakom slučaju, ispravno je mišljenje, braćo, Allahu Teala, da je ispravno mišljenje učenjaka hanefijske pravne škole. I Hanbelija, i to je stav većine općenito učenjaka, koji na osnovu općih hadisa brane ženu da ide na hađ bez mahrama. To mišljenje savršeno odgovara hadisima. No, međutim, ako bi žena obavila hađ bez mahrama, pored toga kaže, ne, ja idem na hađ bez mahrama. I to Hanefika, koja zna da po Hanefijskoj pravnoj školi šta? Ne smije ići bez... U Šafijske pravne škole i kod Malikija, braće, pitanja fikska su takve prirode.
Ljudi ako smatraju, znači šafijski, svi ljudi koji sede šafijsku pravnu školu i žene idu na hađ u društvu sa skupinom povjerljivih žena, oni nisu griješni. To su ljudi koji su obavezni da slijede, znači učene, i oni slijede koliko mogu. No međutim, osoba zna da je zabranjeno, žena zna učena u vjeri, i zna da je to zabranjeno, i ubjeđena da je zabranjeno, i pored toga ode na hađ. Je li hađ ispravan? Nije. Hađ ispravan. Molim? Molim? Ima krnjavost. Ima krnjavost. Ona se poigrala sa svojom pravnom školom. Dobro, je li ona došla? Ako je pozvala šart, znači nije ispravan, jel? Ja, braćo, mi imamo ovaj uvjet koga su postali islamski učenjaci. Ona ne smije putovati. No, međutim, je li ovo vezano, ova zabrana, je li vezana za hač ili vezana za put? Samo za put. Znači, nije vezana za hač. Jel u redu? Čovjek klanja u ukradenom kaputu. Je li mu namaz pokvaren ili ispravan? Ispravan kod većine uleme. Ambelije kažu da je pokvaren. Zašto se veže taj kaput? Je li on se veže direktno za namaz? Ne veže se za namaz. On je nešto van namaza. Put je nešto van čega? Hadža. Jer put nije uvjet, koji u Mekki ne mora putovati. On je tu i može obaviti hadž. Jel u redu? Kada bi čovjek spavao i putovao, je li mu ispravan put na hadž? Znači, put nije ciljan sam put, to je sredstvo. Kada poslanik sa osvijem kaže, kada je zabranio da se posti Bajram, ko bi postio Bajram? Je li mu ispravan post? Ko je rekao mi? Ko je rekao, moraš obrazložiti. Ispravan je li nema nagradu? Ispravan ali ima, kako ispravan ali ima nagradu? To je malo šubheli. Ako smatraš da je Bajram haram ti, ali ako... Dobro, haram je, u redu, slažemo se da je haram, ali on ipak posti. Je li mu ispravan post? On ako slijedi drugu pravnu školu... Nema pravnih škola. Mi govorimo sada ovdje... Nije ispravan. Šta je za posti čovjek dao za post. Znači, braćo, zabrana je došla, vezana za šta? Za Bajram ili za post ili mimo posta? Vezana za post na taj dan. I onda biva post batil. Ko bi postio na Bajram, bio bi griješan i nema nikakvu nagradu. Je li u redu? Ovdje zabrana, zašto je došla? Direktno vezana za hađ ili za put? Je li put direktno vezan za hađ? Svatate gdje je razlika? Neko će kazati, dobro, ovdje je zabrana i kažeš da je pokvareno djelo. A ovdje je zabrana da klanjaš u kadrenom kaputu, da klanjaš sa zlatnim prstenom, da klanjaš na otetoj zemlji. Dođe Srbin i klanja u Banja Luci, da zemlji muslimana. Primio islam. Otjeli muslimana. Da je on namaz ispravan. Jeste ispravan zato što to mjesto, znači to nije direktno vezano za šta? Za ibadet. Jer nije vijest direktno vezano za ibadet. Tako da je ovaj... Žena koja pobavila hađ bez mahrama, bio bi njen hađ ispravan. Ne bi ga morala ponavljati, ali učinila je grije. Učinila je šta? Grije zato što je putovala bez mahrama. Jesu. Žena je dužna da pita supruga da ide na hađ, a on nema pravo da joj brani. Pazite kako je to lijepo šredno. Ona će ga pitati i tražit će izun, a on nema pravo da joj brani, znači da odlazi na... Čekaj pitanje, jer ako nema mahrama, nema pravo da joj brani. Ako nema mahrama, nema pravo da joj brani. Ona ga pita. Ko je rekao ako nema mahrama? Ona ga pita da ide na hađ, da ide svojim babom, svojim bratom, svojim mamiđom, jel u redu? Znači, nismo kazali da ide bez mahrama, mi smo riješili, to smo apsolvirali, završili smo, znači, ne može bez šta? Bez mahrama. Sada ona će pitati svoga, znači, supruga da ide na hađ. I ona ima svoje pare, i njen babo ide na hađ, a on nema para. I malo se razljubomorio, pa kaže, ne možeš ići. Nema to pravo. Nema pravo, znači, da je zabrani. Ako je hađ farz, kod džumhura u Leme ne smije joj braniti. Ne može joj braniti. Kao što ne može braniti da posti. Ne može kazati nećeš posti. Treba je znači... To je znači kod u Leme koji kažu šta da je hađ trenutna obaveza. Oni koji kažu da je onako životna obaveza, znači kod nje opet propisili drugačije. No međutim, ako je hađ nezra, zavjeta, pa ga upoznala i on pristo,
ili se je zavjetovala prije braka. Jel u redu? Prije braka. Pa on upoznat se o tim je pristao, nema pravo, znači, da joj brani. Nema pravo da joj brani. A ako je zavjetovala se, znači, samo tako, onda životna obaveza kada god ispuni, to znači. A ako je hađ, dobrovoljan, sunnet, ili želi da bude nekome bedel, da ide za nekoga. Znači, onda je može zabraniti. Može je zabraniti. U tom slučaju, to je njegovo, znači to bi bilo njegovo pravo. Žena koja je u intetu neće izlaziti ovaj iz kuće, znači da bi išla na hađ, kako je učin Allah, la tuhriđuhunne min bujutihinne, vola je hručin, nemojte izgoditi iz njihovih kuća i neka ne izlaze. Pa žena, znači, treba da boravi taj period. Jer njoj vađi da boravi šta? U kući. Može li taj vađi, žena koju je muž preselio duža, da boravi koliko u svojoj kući? 4 mjeseca. 4 mjeseca, 10 dana. Lijepo. Može li ona taj idet obaviti nakon 3 godine? Ne može. Ne može. Duža je odmah nakon šta? Smrti. Lama se razilazi ako bi ženi javili nakon 4 mjeseca, 10 dana da je njen muž preselio. Je li ono vrijeme bio idet? Ili nije? Tu se razilazi. Jel nakon mjesec dana počne ga računati u idet ili od tada počne računati? No međutim, ako bi žena bila, muže je preselio danas iz dana, počnio je idet od vremena preseljenja, taj idet mora biti odmah neposredno nakon čega? Nakon smrti. A mora li hač biti te godine? Ne mora. Znači hač može biti naredne godine. Pa imaš sad vađib koji je došao i koji je ograničen vremenski, a imaš vađib koji može šta uraditi kasnije. Pa moramo spojiti oba dva. Pa će ostati to vrijeme u idetu i neka prođe Zulhidža to idetu, pa naredne godine šta ide na hač. I tako, jer kako je naređen hač, tako je šerijet zabranio izlazak. I ona sad gleda da upotpuni šta, jednu i drugu obavezu. Kaže, neće ove godine i zato što mi je sada zabranjeno, ali idem šta? Naredne, ako budem imala jednu mogućnost. Yes. Dok hanbelijski učenjaci prave razliku između žene koja je nakon talaka u idetu i žene koja je u idetu nakon, znači, smrti muža. No, međutim, nije, znači, šerijet napravio razliku u ovome pogledu. Nema, znači, razlike između jedne i druge. Kada je u pitanju, znači, idet, dužan su da borave u svojoj kući. Ovdje ćemo stati inša Allah, pa ćemo nastaviti dalje u narednom druženju. Allah, da l'alem, sallallahu alaihi wa sallam. Hvala, da l'alem, sallallahu alaihi wa sallam.